Dobro večer. Ja sam Radovan Čeprnić, gledate Vijesti u 6. U naslovima dana izdvajamo. Zaposlenima u institutu dr. Simo Milošević još uvijek nije isplaćena zaostala oktobarska plata. Izgradnja biciklističke staze u Sutorini bit će završena početkom narednog mjeseca. Mitar Žižić osvojio prvu nagradu na online internacionalnom pijanističkom takmičenju u Bitolju. U Beogradu počinje premijer vaterpolo regionalna liga. Sutra prije podne promjenjivo oblačno uz nešto sunčanih intervala, tokom noći kiša. Zaposlenima u institutu dr. Simo Milošević još uvijek nije isplaćena zaostala oktobarska plata, nezvanično su rekli Radio Televiziji Herceg Novi. Nakon isplate septembarskih zarada, dan nakon jednočasovnog štrajka radnika organizovanog u utorak 16. novembra, isplata oktobarske plate radnicima je najavljena za kraj prethodne ili početak ove sedmice. Kako navodi radnik instituta koji je želio ostati anoniman, datum isplate o kojem ih sada informišu sa blagajne je petak 26. novembar, koji također nije siguran. Više stotina radnika ove zdravstvene ustanove okupilo se prošle sedmice kako bi tokom jednočasovne obustave rada uputili zahtjeve vladi Crne Gore, Fondu zdravstva i lokalnoj samoupravi. Osim isplate za ostalih zarada od vlade su zahtijevali da najkasnije do kraja tekućeg mjeseca upozna zaposlene u institutu sa kratkoročnim i dugoročnim strateškim planovima vezanim za budućnost instituta. Zahtijevali su i da vlada Crne Gore preuzme dug prema Jugobanci u iznosu od 8 miliona eura, kao i da se opština Herceg Novi aktivnije uključi u rješavanje nagomilanih problema sa kojima se suočava institut i njegovi zaposleni. Izgradnja biciklističke staze u okviru projekta Evropske unije Ćiro 2 od marketa HDL do motela Vinogradi, ako vremenski uslovi dozvole, bit će završena početkom narednog mjeseca. Iz Agencije za izgradnju i razvoj grada, koja realizuje projekat, ističu da pripremaju i tendersku proceduru za pump track i mountain bike staze. U toku su radovi na kolovoznoj konstrukciji, a uskoro se očekuje postavljanje javne rasvjete. Izgradnja ovog objekta predstavlja jedan segment u okviru projekta Ćiro 2 prekogranične saradnje koji se finansira iz sredstava Evropske unije. Trenutno se izvode radovi na nasipanju tampona, odnosno radovi na kolovoznoj konstrukciji. Nakon završetka ovih radova predviđena je izgradnja završnog sloja u vidu asfalta. Od radova još je preostalo da se izvrši montaža ograde koja je napravljena i spremna za montažu, kao i postavljanje stubova javne rasvjete. Do sada je urađeno 560 metara potpornih zidova i kompletna infrastruktura spuštenih i visokih ivičnjaka. Mislim da ćemo ipak stići za neki 15 dana da kompletno sve kompletiramo i završimo. Nama je ostalo još tamponiranje kompletne trase. Kad se to završi, odmah će se pristupiti, ako vrijeme dozvoli, sa postavljanjem asfaltne konstrukcije cijele dužinom trase. Posle toga došlo bi do montiranja rasvjete. Vrijednost izgradnje biciklističke staze je oko 300.000 eura, a sredstva su obezbjeđena iz IPA projekata Ćiro 2. Projekat revitalizacija uskotračne željezničke pruge kroz Herceg Novi Ćiro 2 odobren je u novembru 2019. godine u okviru drugog Interreg IPA prekograničnog programa saradnje Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Ovaj projekat je izabran između više od 160 aplikanata na konkursu iz oblasti razvoja turizma i očuvanja kulturnog i prirodnog nasljeđa. Izvršni direktor aerodroma Crne Gore, Goran Jandreoski, poručio je da u Crnu Goru nije došao da bi prodao jedno od najuspješnijih crnogorskih državnih preduzeća bilo kome, već da zajedno sa odborom direktora ostvari dobre rezultate u korist kompanije i građana Crne Gore. Jandreoski je istakao da je u vazduhoplovstvu dvije decenije, što je i preporučilo odboru direktora da ga imenuje za izvršnog direktora nakon međunarodnog konkursa. Od prvog radnog dana čitam neistine o tome zbog čega sam došao u Crnu Goru. Došao sam isključivo zbog toga da radim profesionalno, da
svugde gde sam radio, uvek sam radio profesionalno I očekujem zajedno sa bordom direktora I ovde da isporučimo dobre rezultate kako za aerodromu Crne Gore, tako I za građane Crne Gore. Postoji više modela koncesija za aerodrome, ali po riječima Jandreoskog sve zavisi od vlade Crne Gore. Mogu da vam saopštim da projekat je započela bivša vlada. Ova vlada je samo pozvala kompanije koje su bili na kraćoj listi da naprave prezentacije koje su vezane kako ove tri kompanije gledaju razvoj aerodroma Tivat I aerodroma Podgorica u budućnost. Samim tim, vlada je ta koja ima odgovornost vezano za nošenje odluka. To nije odbor direktora, to nije izvršni direktor aerodrome Crne Gore. Znači, ovo je pitanje koje treba da se adresira na drugoj adresi. Mi smo tu da odbranimo interese aerodrome Crne Gore, da budemo kooperativni, da zajedno sa odborom direktora, kao što smo radili do sad, tako I u budućnost, da budemo harmonizirani, da imamo zajednički pristup I pri tome da donesemo najbolju odluku koja je dobra za razvoj I budućnost aerodrome Crne Gore. Fokus aerodroma Crne Gore u narednom periodu bit će povećanje konekcija. Vredno radimo na potencijal za strateškim rutama. Tu imamo podršku sa Ministarstvo kapitalnih investicija, Ministarstvo ekonomskog razvoja, naravno Nacionalna turistička organizacija I da ne zaboravimo našu državnu aviokompaniju. Jer je zaista veoma bitno da na vreme obavestimo sve potencijalne kandidate koji su zainteresirani za prevoz putnika prema Crnoj Gori u sljedećoj godini, da što pre naprave njihove planove letenja, da mogu da se prodaju karte. Svedoci smo prošlu nedelju da je Wizz Air potvrdio let od 6. meseca od Podgorice prema Rimu. Aerodromi Crne Gore uveli su rubriku Ukratko o aerodromima, u kojoj će jednom mjesečno javnost izvještavati o ključnim temama. Crnogorskom parlamentu predat je u skupštinsku proceduru predlog zakona o penzijskom I invalidskom osiguranju, kojim se predviđa da od 1. januara najniža penzija bude 200 eura. Svaki šesti penzioner, odnosno njih skoro 17.000 u Crnoj Gori, prima penziju od 147 eura. Ovakvim predlogom zakona predvidjeli smo da od 1. januara naredne godine najniža penzija u Crnoj Gori ne može biti niža od 200 eura. Svaki treći penzioner sa druge strane ili njih skoro 38.000 eura žive od penzije koja je niža od 200 eura. Svi znamo da je ovo najugroženija kategorija stanovništva koja ima najmanju mogućnost stvaranja alternativnih prihoda. Šaranović je ocijenio da država mora biti spremna da obezbijedi dodatna sredstva kako bi se uvećala minimalna penzija. Fond PIO na mjesečnom nivou izdvaja oko 36 miliona eura, a za povećanje najniže penzije na 200 eura potrebno je svega oko 1,35 miliona mjesečno ili oko 3,75% od ukupnog izdvajanja. Zaista ne želim da vjerujem da postoji bilo koji društveni akter koji bi imao problema sa ovakvim predlogom, odnosno koji ovakav predlog ne bi podržao. Radnička partija podržala je ovu inicijativu I dodala da su penzioneri kao jedna od najugroženijih kategorija stanovništva već predugo vremena na margini društva I što je više nego porazno većina ne može dostići ni trećinu potrošačke korpe. Iz te partije smatraju da je neophodno u što kraćem roku izglasati izmjene zakona o penzijskom I invalidskom osiguranju. Ukupna vrijednost minimalne potrošačke korpe za oktobar 2021. godine iznosila je 667,9 eura, saopšteno je iz Uprave za statistiku. Od ukupne vrijednosti minimalne potrošačke korpe, izdaci za hranu I bezalkoholna pića su iznosili 287,3 eura, dok su izdaci za neprehrambene proizvode I usluge bili u visini od 380,6 eura. Ukupna vrijednost minimalne potrošačke korpe u oktobru u odnosu na septembar ove godine zabilježila je rast od 0,4%. Izdaci za hranu I bezalkoholna pića u oktobru ove godine u odnosu na septembar zabilježili su pad od 0,7%, dok su izdaci za neprehrambene proizvode I usluge u odnosu na septembar ove godine u porastu za 1,3%.
Učenici područnog odjeljenja osnovne škole Dašo Pavičić u Sutorini danas su kroz zanimljivu edukativnu radionicu učili o pravilnom odlaganju otpada, reciklaži i zaštiti prirodne sredine. Riječ je o nastavku projekta koji sa osnovcima realizuje preduzeće Čistoća u namjeri da mladima podigne svijest o ovoj značajnoj temi. Uz osnovce ovog puta su u projekat uključili i predškolce, pa su najmlađi Novljani o zaštiti prirodne sredine učili u oktobru od Danijele Bulut i Radmile Perović, koji održavaju edukativne radionice. Uz fotografije, prezentaciju i priču, mališani područnog odjeljenja osnovne škole Dašo Pavičić učili su o važnosti očuvanja okoline. Poseban ekološki čas priredili su im predstavnici preduzeća Čistoća. Sve u svemu, oni su po tom pitanju jako edukovani, što je onako za pohvalu, jer se vidi da se sa djecom radi i u predškolskom uzrastu i sa djecom školskog uzrasta, tako da oni u suštini znaju i ko nam to zagađuje planetu, koji su najveći problemi, šta mi trebamo da uradimo po tom pitanju, kako da kao pojedinci doprinesemo da nam bude smeća što manje i tako dalje. U toku interaktivnog časa mališani su pokazali veliko znanje i interesovanje da učestvuju. A o njihovom odnosu prema prirodi svjedoče i kreativni radovi napravljeni od prirodnih materijala koji krase učionicu. A kada im vrijeme dozvoljava, ogledni časovi se odvijaju u prirodi. Pomenula bih i dodatne šetnje koje su tako edukativnog karaktera, a i zdravstvenog karaktera. Iz svega ovoga naša djeca, to jeste naši učenici, imaju jasniju sliku, odnosno formiranu predstavu o tome koliko je bitno da mi ne zagađujemo prirodnu okolinu i da je mi svakako čuvamo. Jer onoliko koliko mi prirodi dajemo, toliko će nam priroda vratiti. Važnost ranog usvajanja navika kojima se poštuje i čuva okolina veoma je važno. Te su se stoga časovi posvećeni ovim temama održavali i u predškolskim ustanovama, a u planu imaju da obiđu i sve škole u Herceg-Novom. Znači, sljedeća škola nam je vjerovatno iza nedelje, škola na Savini i njeno područno odjeljenje na Podima, a potom nam ostaje škola u Zelenici, tako da ćemo tu završiti što se tiče ove radionice. U narednom polugodištu planiraju radionicu posvećenu udomljavanju pasa. Ovoj temi će se posvetiti obzirom na to da Čistoća upravlja azilom. Uz temu udomljavanja govorit će i o odgovornom vlasništvu. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa su od posljednjeg presjeka završile analize i institutu dostavile rezultate za 2489 uzoraka na novi koronavirus, među kojima je ukupno registrovano 329 novopozitivnih slučajeva infekcije sa COVID-19. U Herceg-Novom je registrovan 21 novooboljeli, te je u našem gradu trenutno inficirano 220 osoba. Od posljednjeg presjeka institutu je prijavljeno 7 smrtnih ishoda povezanih sa COVID-19, i to kod 4 pacijenta iz Podgorice i po jednog iz Bijelog Polja, Bara i Pljevalja. Ukupan broj preminulih u Crnoj Gori povezanih sa COVID-19 infekcijom od početka epidemije je 2268. Prijavljen je oporavak kod 372 pacijenta. Uzimajući u obzir sve novootkrivene slučajeve kao i broj oporavljenih, ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 3189. Od početka epidemije ukupan broj registrovanih slučajeva infekcije novim koronavirusom je 155.694. U Crnoj Gori prvom dozom vakcine protiv koronavirusa vakcinisano je 59,3% punoljetnog stanovništva, a revakcinisano 55,2%. Prvu dozu vakcine primila je 271.131 osoba ili 43,7%, a drugu 252.558 ili 40,7% ukupnog stanovništva. U Crnoj Gori u posljednja 24 sata prvu dozu vakcine primilo je 525 osoba, a revakcinisano je 410. Treću dozu primilo je ukupno 39.425 osoba, a u posljednja 24 sata njih 1.100. Masovna vakcinacija protiv COVID-19 u Crnoj Gori počela je 4. maja. Na online internacionalnom pijanističkom takmičenju u Bitolj 2021. učenik Herceg-novske muzičke škole Mitar Žižić osvojio je prvu nagradu.
Učenice Hercegnovske muzičke škole nastavljaju nisku uspjeha. Na posljednjem internacionalnom takmičenju koje je održano u online formatu, učenik petog razreda klavirskog ocijeka Mitar Žižić bio je najbolji. Nagradu nije očekivao. Mislim sam da ću manje da dobijem, bunio sam se. Koliko si se spremao za takmičenje? Za nekoliko mjeseci više. Dosta. Dosta. A reci mi, šta si svirao na takmičenju? Koje kompozicije? Sonatinu, etidu i Baha. Za njegovog profesora nagrada nije iznenađenje s obzirom na talenat koji Mitar posjeduje. Da je Mitar jako nadaren dečko i talentovan i da je preskočio razred. Zbog toga ovo je naša treća godina da radimo, tako da mislim da uopšte nije bilo pauze, nego smo cijelo vrijeme samo napredovali što se njega tiče. I mislim da bi svakom profesoru bila čast da ga ima u svojoj klasi. Nagrada na online takmičenju Bitol 2021. prva je u ovoj školskoj godini, a istovremeno je i potvrda kvaliteta i rada Hercegnovske ustanove za osnovno muzičko obrazovanje. Lijep početak sa jednom prvom i to visokom prvom nagradom na međunarodnom takmičenju. Online takmičenje, prošle godine smo također učestvovali na brojnim online takmičenjima, takva je situacija. Spremamo se, ovo je tek početak takmičarske sezone koja će trajati do kraja školske godine, tako da očekujemo da će biti još nagrada. U Hercegnovskoj muzičkoj školi nastavljaju sa redovnim aktivnostima. Đaci i nastavnici spremaju se za tradicionalni novogodišnji koncert, ali će njegova organizacija zavisiti od aktuelne epidemiološke situacije. Dugometražni prvijenac mladog crnogorskog reditelja Ivana Bakrača Poslije zime, crnogorski kandidat za prestižnu filmsku nagradu Oskar, bit će prikazan večeras u dvorani Park od 20 časova. Poslije zime je priča o pet prijatelja u kasnim 20-im, koji se rasuti na prostoru bivše Jugoslavije trude da sačuvaju prijateljstva. Tokom jedne godine, dok ih niz događaja dovodi do životnih prekretnica, uviđaju da im se mladost naglo završava, te da svako od njih mora izgraditi novi svijet za sebe. U glumačkoj ekipi su Momčilo Otašević, Ana Vučković, Petar Burić, Ivona Kustudić i Maja Šuša. Predsjednik Skupštine Crne Gore Aleksa Bečić potpisao je zakon o izmjenama i dopunama Zakona o sportu. Izmjenama se, kako Bečić navodi na Twitteru, između ostalog, ispravlja nepravda prema crnogorskim vrhunskim i najboljim sportistima. Bečić je zakon uputio predsjedniku Crne Gore na proglašenje. Stupanjem na snagu ovog zakona, oni će steći pravo na doživotnu naknadu. Ovim zakonom Crna Gora se zahvaljuje našim najboljim sportskim ambasadorima, navodi Bečić na Twitteru. Vaterpolisti Jadrana iz Herceg Novog nakon priprema u Kragujevcu otputovali su za Beograd, gdje ih od četvrtka do nedjelje očekuje prvi turnir premijer Vaterpolo lige. U naredna 4 dana Novljani će odigrati 5 utakmica, a prvi protivnik u četvrtak je Budva. Turnirima u Beogradu i Splitu počinje premijer regionalna Vaterpolo liga. Vaterpolisti Jadrana iz Herceg Novog nakon priprema u Kragujevcu u Beogradu očekuje zgusnut raspored. U naredna 4 dana Novljani će odigrati čak 6 utakmica, već u četvrtak 2, prvu protiv Budve, a drugu protiv domaćina Novog Beograda. Unutar grupa se igra svak sa svakim, tako da prva utakmica je sa Budva Novi Beograd, kao znate bit će 6 utakmica, Budva Novi Beograd, Partizan Šabac Jug i Mladost iz Zagreba. Mislim da tu u nekom prostoru za neke bodove imamo priliku da se borimo protiv Mladosti, protiv Šarca, protiv Budve. A iskreno se nadam da ako nam se otvori prilika i pruži neka šansa da ćemo svakako iskoristiti protiv ovih, da tako kažemo, zbiljnijih ekipa. Trener Jadrana Petar Radanović osvrnuo se i na mogućnosti njegove ekipe na turniru u Beogradu. Očekujem jednu dobru igru, znači to je nešto što sam već ponovio više puta. Mi ove godine zaista idemo u tom nekom pravcu da pokušamo taj nivo igre da podignemo koliko god je to moguće u ovome momentu.
dosadašnjim nekim napretkom, ja mogu da kažem da sam zadovoljan. Zaista mislim da ako budemo bili na odgovarajućem nivou igara koje smo pružili u proteklim ovim turnirima, ja stvarno mislim da možemo biti konkurentni sa određenim ekipama, vjerovatno ne sa tim vrhunskim favoritima kao što su Novi Beograd, Jug, Radnički, Kragujevac, Jadran, Splitski, ali mislim da Partizan također, ali mislim da sa ovim drugim ekipama zaista možemo da igramo i da možemo, imamo šta da pružimo i nadam se da ćemo i pružiti. Jadran će na turniru u Beogradu odigrati čak 6 utakmica. Prvi meč na programu je četvrtak protiv Budve od 13:40, dok se susret između Novog Beograda i Jadrana igra u četvrtak od 18:50. Danas su odigrane utakmice četvrtfinala Kupa Crne Gore u fudbalu. Fudbaleri Igala poraženi su u Danilovgradu od Iskre rezultatom 2:0. Golove za Iskru postigli su Yamamoto i Milojko. Igalo je imalo igrača više jer je Milojko isključen u 43. minutu, ali Igaljani nisu uspjeli da iskoriste brojčanu prednost. Nakon ovog poraza, izabranici Igora Rajičevića se okreću u drugoj ligi, a u subotu na Solila dolazi ekipa Bokelja. Sutra prije podne promjenjivo oblačno uz nešto sunčanih intervala, a tokom jutra na sjeveru po kotlinama magla. Od sredine dana pretežno oblačno, uglavnom krajem dana i tokom noći kiša, više u južnim i centralnim predjelima. Vjetar južni i jugoistočni slab do umjeren, u drugom dijelu dana i tokom noći mjestimično pojačan. Jutarnja temperatura vazduha od -3 do -10, najviša dnevna od 7 do 18 stepeni. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje narednih 5 dana. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Zaposlenima u institutu dr. Simo Milošević još uvijek nije isplaćena zaostala oktobarska plata. Izgradnja biciklističke staze u Sutorini bit će završena početkom narednog mjeseca. Mitar Žižić osvojio prvu nagradu na online internacionalnom pijanističkom takmičenju u Bitolju. U Beogradu počinje premijer vaterpolo regionalna liga. Sutra prije podne promjenjivo oblačno uz nešto sunčanih intervala, tokom noći kiša. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 časova vašoj pažnji preporučujemo emisiju U 4 oka, koju uređuje koleginica Nina Alorić. Hvala vam na pažnji i doviđenja.